Dobar dan, deco. Zovem se Tatjana Mihajlović i profesor sam fizike u osnovnoj školi Siniša Janić u Vlasotincu. Na današnjem času ćemo se upoznati sa novom nastavnom jedinicom koja se naziva Spojeni sudovi, ali za početak bih da ponovimo deo oblasti koji smo radili, a vezan je za datu temu. Da krenemo od početka, šta smo naučili o pritisku? Šta je pritisak? Pritisak predstavlja fizičku veličinu koja je brojno jednaka sili kojom telo deluje pod pravim uglom na jedinicu površine podloge na kojoj se telo nalazi. Koja je njegova oznaka i koja mi je mernom jedinicom izražava? Oznaka je malo latinično slovo P, a merna jedinica je paskal. Jedan paskal je dobijen od jednog njutna po jednom metru kvadratu, što ujedno i odgovara obrascu po kom se izračunava pritisak, a on glasi P je jednako F kroz S. Šta smo još naučili? Osim toga da smo izračunavali pritisak čvrstih tela, proučavali smo i hidrostatički pritisak koji se javlja i kojima se opisuje ponašanje tečnosti. I rekli smo da hidrostatički pritisak je pritisak koji se javlja u tečnostima i on predstavlja pritisak koji nastaje usled težine tečnosti kojim ona deluje na dno suda i direktno je proporcionalan gustini tečnosti i visini njegovog stuba. Formula za izražavanje hidrostatičkog pritiska je P jednako rho puta G puta H, pri čemu rho predstavlja gustinu tečnosti čija je merna jedinica kilogram po metru kubnom, G veliko ili jačina gravitacionog polja je izražena u njutnima po kilogramu i H predstavlja visinu stuba tečnosti izraženu u metri. Sve ovo možemo da ponovimo i primetimo na ovoj slici, da i primenimo na ovoj slici, na kojoj se nalazi jedan otvoreni sud u kojoj je sipana homogena tečnost, čija slobodna površina je postavljena horizontalno, ima pravac, horizontalni pravac, i na toj boci su napravljeni otvori na različitim visinama. Jedna visina se nalazi evo, i odgovara joj mlaznica 1. Otvor 2 omogućava da dođe do izlivanja ili curenja mlaznice 2. I treći otvor odgovara mlaznici 3 koja se nalazi u ovom slučaju na nekoj visini H3. Druga mlaznica je H2 i prva na visini H1. Gde je najveći, a gde je najmanji hidrostatički pritisak? Ako smo rekli da se visina tečnosti meri od slobodne površine tečnosti u datom sudu, znači visini stuba H1 odgovara evo ovaj deo, znači da hidrostatički pritisak odgovara ovoj prvoj mlaznici na visini H1 i ima jednu vrednost, da hidrostatički pritisak koji odgovara, koji se javlja na visini H2 u odnosu na slobodnu površinu tečnosti, njoj odgovara mlaznica 2 i da na visini H3 od slobodne površine tečnosti, njoj odgovara mlaznica 3 i njoj odgovara i drugačiji hidrostatički pritisak, jer smo rekli da on zavisi od visine vodenog stupa. Postavlja se pitanje gde je najveći, a gde je najmanji hidrostatički pritisak. Pa, shodno samom zakonu o hidrostatičkom pritisku, jednostavno taj hidrostatički pritisak najmanji biće pri vrhu,
suda ispunjenog tečnošću, jer je ujedno i H1 najmanje vrednosti, a najveći hidrostatički pritisak biće vezan za mlaznicu 3 ili tačku 3, jer je to stub, vodeni stub ili stub tečnosti najveći. Odgovor je pod V, tačka 3, a najmanji je u tački A, odnosno pod A. Još jedna situacija koju možemo da proverimo, a to je položaj tačke A i tačke B, posmatramo u datoj, na datoj slici, uočavamo da su i jedna i druga tačka na istom horizontalnom pravcu i na istoj dubini u odnosu na slobodnu površinu tečnosti i visina stuba u odnosu na ove dve tačke A i B je 8 metara. Čak možete izračunati i koliki bi hidrostatički pritisak tu mogao da bude. Gde je veći hidrostatički pritisak, u tački A ili u tački B? I tačka A i tačka B se nalaze na istoj dubini, znači da su i hidrostatički pritisci isti. Prelazimo i započinjemo novu lekciju spojenih sudova, jer smo najpre obnovili ovo sa prethodnih časova, a zato su nam potrebni i pojmovi vezani za datu lekciju. Pojam spojenih sudova koji se susreće, njime se opisuje niz sudova različitog oblika spojeni zajedničkom cevi u osnovi. Drugi pojam koji bismo koristili, to je pravac, vertikalan i horizontalan. Treći pojam je slobodna površina tečnosti, površina tečnosti koja ne dodiruje zidove suda. I još jedan pojam, to je pojam simulacije u računarstvu. On predstavlja program ili uređaj koji oponaša rad ili pojavu kao u stvarnom životu. Ovde na ovim slikama imamo prikazane neke dve varijante spojenih sudova. U jednom, znači, imamo sudove ovakvih oblika i ono što uočavamo jeste da su oni svi međusobno povezani jednom zajedničkom cevi. I kažemo da spojeni sudovi su ispunjeni tečnošću čija je slobodna površina se nalazi na istom nivou, to jest istoj horizontalnoj ravni. To znači da su hidrostatički pritisci u svim sudovima jednaki bez obzira na njihov oblik i količina tečnosti u njima na istim dubinama. U ovom slučaju na dno suda, s obzirom da je H zajedničko za sve ove sudove, hidrostatički pritisak će biti jednak svuda. Da bi zakon spojenih sudova jednakosti hidrostatičkog pritiska u svim sudovima ispunjenim tečnošću važio, neophodan uslov je da je tečnost homogena, da su sudovi otvoreni, da sudovi nisu sasvim uski. Sve to možemo postići uz pomoć simulacije, ovdje je samo prikazan jedan slajd iz te simulacije ili slika sa te simulacije, gde imamo elemente koje možemo koristiti i čijom kombinacijom rada možemo otkrivati dalje sve ono što je vezano kako za hidrostatički pritisak, tako i za zakonitosti koje važe u tečnostima. Ovdje imamo prikazan jedan sistem spojenih sudova, staklene cevi, različitog su oblika. Ono što uočavamo jeste da se nivo tečnosti nalazi na istoj visini, da je slobodna površina tečnosti horizontalnog pravca i da je, znači, na osnovu onog što smo malo pre ispričali, hidrostatički pritisak u tačkama isti. E sada da vidimo kako se ponaša
ovakav jedan sud prilikom punjenja. Pustit ćemo video. Imamo sud, punimo ga tečnošću. Kao što vidimo, ravnomerno se popunjavaju svi sudovi i ono što se uočava jeste da su ti sudovi na jednakim dubinama. Ovde ono što ćemo uočiti jeste da prilikom iskošenja ovog celog sistema slobodna površina tečnosti i dalje će biti horizontalno postavljena bez obzira na to što će nivoj tečnosti ovde biti manji, ali će se sve ove slobodne površine nalaziti u istoj ravni. Ovde na ovoj slici, koja je takođe znači element sa jedne simulacije ili simulacije za hidrostatički pritisak, uočavamo sledeće elemente iz kojih je ona sačinjena. To je znači element koji se sastoji iz linijera ili mreže. Onda daje nam prostor i mogućnost da li ćemo koristiti prisustvo atmosfere ili ćemo isključiti iz simulacije. Jedinice ćemo birati u kojima će biti izraženi svi podaci koji se budu pojavljivali. I ovde dole, u ovom donjem delu, imamo mogućnost da izaberemo vrstu tečnosti koja će se nalaziti u ovim sudovima, da izaberemo gravitaciju, pri čemu možemo znači, birati ako je gravitacija u pitanju da li hoćemo Mars, da li hoćemo da to vidimo kako se na Zemlji ponaša, ponašaju ili su date vrednosti hidrostatičkog pritiska u bilo kojoj tački ovog suda, ili ćemo tražiti nešto na Jupiteru. Ovdje imamo varijante sudova, spojenih sudova i suda uopšte. Ovdje je dat pritisak negde na nivou slobodne površine, tečnosti iznosi 101,850 kilopaskala i u jednom i u drugom sudu, bez obzira što su ovakvog izgleda delovi sudova koji su međusobno spojeni. Na ovim drugim dvema slikama imamo uočenu situaciju u prvom sudu, izmeren pritisak na dnu suda, 123,768 kilopaskala. U istoj toj tački, na istoj toj znači dubini, pritisak u drugom sudu je takođe 123,768 kilopaskala. Ono što uočavamo putem boja jeste da je reč o identičnoj tečnosti, znači da su i gustine jednake i u jednom i u drugom sudu. Reč je u ovom slučaju o vodi, da je gravitacija, kada je u pitanju gravitacija, da je u pitanju gravitacijono polje Zemlje i da na osnovu svih ovih parametara mi možemo odrediti pritisak, hidrostatički pritisak u sudu 1, hidrostatički pritisak u sudu 2 na osnovu ovih pokazivača i da ono što možemo da konstatujemo jeste da su pritisci i u prvom i u drugom sudu jednaki. Zakon spojenih sudova pri tome glasi: spojeni sudovi, nezavisno od njihovog oblika i količine tečnosti koja je u njih ulivena, imaju hidrostatički pritisak istih vrednosti na istim dubinama. To možete zapisati. Javlja se jedan paradoks koji se naziva pritom hidrostatički paradoks, koji je na početku, pre uopšte poimanja zakona spojenih sudova postojao, pri čemu se mislilo da u zavisnosti od oblika suda pritisci mogu biti
drugačiji, s obzirom da je sve to vezano za težinu tečnosti, pa se mislilo da i količine tečnosti nisu iste. A kako je uopšte poznato da su po zakonu o spojenim sudovima najznačajnije pojmovi i parametri koji nam trebaju da bismo odredili kakav je hidrostatički pritisak na dnu suda, to je bio pojam vezan za dubinu ili visinu tečnosti u datom sudu. To znači da reč paradoks je suprotno od očekivanog i da to je grčka reč, odnosno reč grčkog porekla, kojom se je objasnilo pod ovim nazivom ono što je suprotno od očekivanog. Kako je rečeno da je pritisak tečnosti posledica težine tečnosti, a ona ima veze sa masom tečnosti i uticajem gravitacionog polja Zemlje na tu tečnost, očekivano bi bilo da se zbog različitih težina tečnosti u sudovima razlikuju hidrostatički pritisci u njima. Međutim, prema zakonu o spojenim sudovima, nezavisno od oblika suda kao i količine tečnosti, pritisak na istoj dubini u svim sudovima je jednak, što je ujedno i suprotno od očekivanog. Koliki je hidrostatički pritisak u ovim sudovima? Moguće je da znate već odgovor i to neka bude vaš domaći zadatak. Primjena zakona o spojenim sudovima. Primjena zakona o spojenim sudovima je nešto na čemu je zasnovano čovečanstvo. Primjena zakona o spojenim sudovima. Ova zakonitost je našla široku primjenu u svakodnevnom životu, kako kroz istoriju, tako i danas. U prošlosti su narodi Inke, kao i stari Rimljani, gradili brojne akvadukte kojima su snabdevali pijaću vodom svoje stanovništvo i omogućavali rad brojnih javnih kupališta pre nego što bi iskorišćena voda u dalje svrhe bila odvođena. To je omogućilo da Rim u to vreme postane prvi grad od preko milion stanovnika. I Inke i Rimljani su, znači, imali svoje sisteme za snabdevanje vodom. Ovo su sistemi vezani za narod Inka. I ovde je prikazan akvadukt koji su gradili Rimljani i koji je upravo omogućio da Rim postane prvi milionski grad. Nekada u Rimu izvor akvadukta se nalazio i uvek je bio na većoj visini u odnosu na naselje, čime je omogućeno da se doprema voda do naseljenih mesta koje su se nalazile na nižoj visini u odnosu na izvor vode. Izvor vode je na odgovarajući način distribuiran uz pomoć cevi, ili cevovoda ili kanala putem akvadukta do naseljenog mesta, pri čemu su primenjivane različite metode ili elementi ovog transportnog sistema u kojima bi se izvršilo prečišćavanje vode, pri čemu je voda na kraju dolazila do rezervoara prečišćena i koju je moglo koristiti stanovništvo za svoje potrebe. Danas vodosnabdevanje je na isti način, izvori vode se nalaze na većim visinama u odnosu na naseljena mesta, a ovde na ovoj slici imamo takođe prikazan rezervoar koji se nalazi na višoj tački u odnosu na objekte koji se ovde nalaze. Ono što možemo da uočimo jeste da su objekti u ovoj poziciji, ovih dveju kuća,
negde između visina ovih kuća ovde i ovog, ove usamljene kuće negde na vrhu. Znači, imamo tri različite visine u odnosu na rezervoar i postavlja se pitanje gde bi, na primjer, hidrostatički pritisak bio najveći. Da li u prvom, ovde gde su tri kuće, da li drugoj poziciji ili trećoj poziciji. Zadatak koji možete sami rešiti. I gde se još i na koji način se je koristio zakon spojenih sudova, pa i za izradu vodoskoka ukrasnih u nekim periodima, kao i danas. I ovaj princip spojenih sudova je primenjivan i kod artijskih bunara i njihovog iskorišćavanja. Zašto se još koristi? Zakon spojenih sudova koristi se u građevinarstvu za određivanje horizontalnog pravca pomoću provinog ceva ispunjenog vodom. Šta, rekla sam vam na početku već da ćemo se na kraju časa upoznati sa simulacijom, pri čemu je FET simulacija jedna od mnogih koje se mogu koristiti, ali mi ćemo, znači, ovog puta koristiti nju uz pomoć koje, uz pomoć nje ćemo rešiti domaći zadatak. Sada ovaj, a sutra i neki drugi, bilo na ovoj simulaciji ili na nekoj drugoj. Pored ove simulacije postoje druge, ali sve rade po istom principu i svima je zajednička namena da što bolje shvatite pojave i lakše proučite dešavanje u okruženju. Kako doći do simulacije? Pa na sledeći način. Pretraživanjem, ukucamo opet simulaciju, ona se otvori, izaberemo fiziku u ovom slučaju, mada postoji drugi predmeti, i simulacije za druge predmete, izaberemo oblast, mi ćemo izabrati školski nivo i onda ćemo pretraživati simulaciju i do one koje nama treba. U ovom slučaju to je bila simulacija vezana za hidrostatički pritisak. Otvaramo je i aktiviramo je, odnosno preuzmimo je, i uočavamo sledeće. Znači, ono sam već rekla, znači elementi kojima se određuju parametri koje ćemo koristiti, znači odsustvo atmosfere, biramo sistem, da li ćemo metrički, da li ćemo neki drugi, određujemo gustinu tečnosti, određujemo gravitaciju, koja će se kao jedan od uslova koji će uticati na rezultate. Ono što možemo takođe još da koristimo jeste instrument za određivanje pritiska, kako ćemo puniti, kako ćemo prazniti rezervoar i imamo različite mogućnosti, znači ovde manipulisanje, znači postavljamo i mrežu koja će nam predstavljati vrednosti dok li za preciznije ćemo koristiti linear, odvočavamo da jedinica predstavlja 1 metar, 2, 3, sistem za određivanje pritiska. Takođe, znači imamo drugu varijantu, treću varijantu, imamo varijantu gde možemo odrediti, na primjer, gustinu tečnosti, mešajući tečnost A, B ili C izborom, menjamo druge parametre i korišćenjem svega ovoga možemo, znači, određivati, meriti pritisak u jednom, u drugom sudu, na vrhu, na slobodne tečnosti ili u poziciji na dnu sudova i vršiti različite vrste poređenja. To je ono što, znači, menjanje možemo određivati. I ovakvu jednu simulaciju možete upotrebiti za određivanje gustine tečnosti koju treba da otkrijete
koja se nalazi u sudu. Po čemu se razlikuju situacije na ovim slikama? Odgovorite i obrazložite uz pomoć simulacije. Znači, imate ove dve slike i otkrite o čemu se radi. Neka to bude vaš zadatak. Hvala na pažnji i vidimo se na sljedećem času.